Upravo u nastavku akcije Damask danas je u Zenici uhapšen Latif Talić, koji je boravio na ratištu u Siriji. Sumnjiči ga se da je organizirao i pripremao terorističke grupe za djelovanje u Siriji. Talić je priveden u službene prostorije SIPE. A koliko je SIPA odlučna da se bori protiv terorizma, pokazuje i efekti radionice koja se danas završila u njenom sjedištu. Tema je bila borci na stranim ratištima. Radionicu su organizovali FBI i ICITA, pa otvorio je otpravnik poslova Američke ambasade u Bosni i Hercegovini Nicholas Hill. Na radionici učestvuju direktori i rukovodioci sigurnosnih organa na svim nivoima u Bosni i Hercegovini i predstavnici tužilaštva BiH. Zahvaljujem se SIPI i direktoru Zupcu, koji je ključni lider i saveznik u borbi protiv terorizma. Vi, pripadnici Agencija za provođenje zakona, imate zadatak da osigurate da se aktivnosti koje se provode u ime ISIL-a na Srednjem istoku ne prenesu ovdje u Bosnu i Hercegovinu, bilo protiv američkih, evropskih ili BH institucija i građana. Zubac je rekao da mu je čast što je SIPA domaćin ove radionice. On je rekao da će radionica omogućiti razmjenu iskustava i najboljih praksi stečenih tokom realizacije konkretnih aktivnosti u borbi protiv terorizma. Borba protiv terorizma jedan je od glavnih prioriteta u radu Državne agencije za istrage i zaštitu, koja će biti nastavljena i u narednom periodu, odlučno i beskompromisno, kako to radi SIPA. Prisutne su pozdravili ataše za pravna pitanja ambasade SAD-a Luis Quesada i direktor programa ICITAP-a u Bosni i Hercegovini Charles Bennett.